Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Zemlje jugoistočne Evrope beleže povećanje rasta i smanjenje visokih stopa nezaposlenosti, a Srbija je kao najveća ekonomija u regionu dala najveći doprinos takvom trendu, izjavila je direktorka Svetske banke za jugoistočnu Evropu Ellen Goldstein. Goldsteinova je navela da iako stopa nezaposlenosti u regionu ostaje i dalje visoka, iznosi oko 25%, 5 od 6 zemalja u regionu je uspelo ove godine da smanji tu stopu. Posebno je istakla da je Srbija povećala stopu zaposlenosti sa 4,7% u ovoj godini i da je oborila stopu nezaposlenosti u drugom kvartalu na 15,2%. Prema izveštaju Svetske banke očekuje se da projektovani ekonomski rast u Srbiji, Albaniji, Bosni i Hercegovini, Kosovu, Makedoniji i Crnoj Gori dostigne 2,7% na nivou regiona u ovoj godini u odnosu na 2,2% koliko je iznosio 2015. godine. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Stara Pazova sutra počinje sa isključenjima sa vodovodne mreže neredovnih platiša. Sa isključenjima će se krenuti od naselja Stara Pazova, zatim u četvrtak isključenja će biti u naseljima Belegiš i Surduk i u petak u naselju Nova Pazova. Troškovi isključenja idu na teret korisnika. Isključeni će biti korisnici koji ne plaćaju redovno vodu bez obzira na iznos duga. Zbog elektromontažnih radova iz elektrodistribucije za sutra najavljuju isključenje sljedećih trafostanica u Novoj Pazovi od 9 do 14 časova. Zorčić, Vojvodina, Ekonomija, Una, Ina, Marka Kraljevića, trafostanice Petra Škundrića, Cvije Kukolja, Proletarska školska, Dom zdravlja, Centar Mladena Stojanovića, Vojvodina Stara, Sanja Plast, Milaš, Uroš. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi su prilikom kontrole putničkog automobila marke Audi na putu Jarak-Ruma pronašli oko 70 kg rezanog duvana. Duvan je bio razmeren u kesama od po 1 kg i smešten u prtljažniku automobila. Zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda, u saradnji sa poreskom policijom protiv 54-godišnjeg muškarca biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave Krstovdan ili Vozdviženje časnog krsta, kako se ovaj praznik još zove. Danas se praznuju dva događaja, pronalazak časnog krsta na Golgoti i povratak časnog krsta iz Persije opet u Jerusalim. Protonamesnik Đorđe Kovljan, starešina hrama u Belegišu, je u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova rekao da su samo pronalaženje časnog krsta propratila mnoga čuda. Krstovdan se slavi kao krsna slava, a verovanja kažu da ako do Krstovdana ne odu laste, neće biti jake zime. Za ljude rođenje na ovaj dan veruje se da na svojim nejakim plećima nose senku časnog krsta i da su zato pred Bogom posebno odgovorni za svoje postupke. U našem narodu se veruje da na Krstovdan treba iskopati rupe za sađanje voćaka, a dobro je urediti kuću i pripremiti je za zimu. Na Krstovdan je dobro da poslodavci isplate svoje radnike, kaže jedno od verovanja. 27. septembar širom sveta obeležava se kao Dan turizma sa ciljem da se razvije svest međunarodne zajednice o važnosti turizma kao privredne grane i njegovih kulturnih, društvenih, političkih i ekonomskih vrednosti. Sem slobodnog vremena, da bismo posetili neku turističku destinaciju, neophodno je odvojiti značajnu sumu novca. Uprkos ne tako malim cenama turističkih aranžmana, mladi ističu da se uglavnom odlučuju za putovanja u okviru granica naše zemlje. Stariji građani Staropazovačke opštine kažu da su ovog leta naišli na dobre ponude, tako da su godišnje odmore iskoristili za obilazak kako destinacija u zemlji, tako i van njenih granica. U jednoj od najuspešnijih turističkih agencija na teritoriji opštine ističu da je u Staroj Pazovi izrazito aktualan đački turizam. S druge strane, u turističkoj organizaciji Stara Pazova kažu da je u ovoj sremskoj opštini, pored manifestacionog, na prvom mestu i tranzitni turizam, pre svega zbog blizine Beograda i Novog Sada, nižih cena smeštaja, kao i blizine autoputa i aerodroma. Veliki broj ne samo domaćih, već i stranih turista dolaze sa ciljem da upoznaju turističke lokalitete opštine i posete kulturno-obrazovne manifestacije koje se organizuju u Staroj Pazovi i okolini.
U okviru Dana doseljenika u Novoj Pazovi u galeriji Kulturno-poslovnog centra otvorena je zajednička izložba slika Milutina Crnobrnja iz Nove Pazove i Vladimira Lazića iz Stare Pazove, članova Umetničkog udruženja Nova Pazova i Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova. To što ih povezuje jesu njihovi koreni. Njihovi preci došli su iz istih krajeva, a porodica Crnobrnja bila je jedna od prvih doseljenika koji su se tokom kolonizacije nastanili u Novoj Pazovi. Iako svaki od njih dvojce ima drugačiji pristup slikanju. Njihove slike izložene zajedno odišu jednom celinom i vode posmatrača u beskrajnost koju svako delo nudi. Predsjednica Umetničkog udruženja Nova Pazova Ljiljana Čelinković poželjela je umetnicima da postignu bar deo uspeha kao muzički gost na otvaranju izložbe magistar Ljubinko Lazić sa svojim učenicima. Srpski teniser Dušan Lajović uspešno je startovao na turniru u kineskom Chengdu pošto je u prvom kolu savladao Argentinca Federica Delbonisa 1-6, 6-3, 6-4. Lajović je posle preokreta i 104. minuta igre pobedio tenisera koji je za 32 mesta bolje rangiran. Srbin se u borbi za četvrtfinale sastaje sa trećim nosiocem Grigorom Dimitrovim iz Bugarske sa kojim se do sada nije sastajao tokom karijere. Turnir u Chengdu igra se za nagradni fond od 840.915 dolara. Sutra će se igrati za ostale utakmice sedmog kola Srpske lige područje Vojvodine. Fudbaleri Radničkog će u Novoj Pazovi dočekati ekipu TSC-a iz Bačke Topole, a Omladinac iz Novih Banovaca će biti gost Cementa u Beočinu. Još će se u Sakulama sastati Borac i Bratstvo 1946 iz Prigrevice. Sve tri utakmice će početi u 15:30. Vreme sutra nakon svežeg u pojedinim delovima i maglovitog jutra tokom dana biće sunčano i toplo. Duvaće slab zapadni i jugozapadni vetar. Minimalna temperatura 9, a najviša dnevna 23 stepena Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.